Očena torba, čas bez, peti put nastupa u Beogradu, kaže da požela da grada i da bi uvijek pravu pripremu za jedno veliko takmičenje uradio upravo u predstavnici Srbije. A kada to neko o komplementima čas za bez za ovaj turnir. Već sami možete zaključiti da je reč o tempo rvaču koji se remeti na žesto Nice, nice, nice. Looking good, looking good. Use your legs. Push, pull. 45 seconds for Bebes. Bodova. Zatukic, dobro, doleva. There you go. Nice job, nice job. Vidite kako čas bez sede protivniku da uhvati vazduh jednostavno. Minuta borbe, evo ga, ovog trenutka, 0-0. A evo podrška malo za Tukića. Push pull, push pull. Raise it up. Raise it up. Minuti 25 sekundi borbe, da bi je par sekundi u stojećem stavu. I sada će dobiti naš Dragutinu potrebna je odbrana da bi došlo do prve runde. Ajmo malo podrške da izdrži ovih 30 sekundi. Come on, Chaz. Go, Betts. Nice job, nice job. Job, Chaz. He got three. Seconds. Pick it up. Pick it up. Pick it up. Short elbows. Pick it up. First round for Charles Perez for United States of America. Cheers.